Thank you.
Bozulić. Thank you.
Thank you for joining us today for the National Year's Prize. Also, Lidija Vučković, koja je dobila aplauz za nekoliko stotina gledalaca u Karašu. Thank you.
očekuje play-off i ona to nam povede na domaćem terenu. Praktično bi Jedan osigurao jedno tri mjesta koje vode u Košarkašice Radivoja Koraća, pred nekoliko stotina gledalaca u hali Šumice, sa Vladivostom Medvešćem, rezultatom 77 prema 48.